Dakle, radi se o primarno političkom procesu. Dobro, gospode Dodik, oproste, možete iz početka. Možete li prižmuti? Sačekajte. E, vesti, pušta. Da li vam Jonas? Željka, nema potrebe da stojiš, troje na stojiš. A izvinjavam. Prvo se zahvaljujem svim ovim mojim ljudima koji danas ovdje sa mnom dijele ovu situaciju, čitavu Republiku Srpsku. Ovo je primarno politički proces, izazvan činjenicom da nepostojeći stranac u formalnom smislu je nameće neke odluke i mijenja zakone, što udar na Bosnu i Hercegovinu i njen suverenitet prije svega. I ovo dokazuje više o slabostima sistema, odnosno Bosni i Hercegovine, nego o nekoj mojoj ili Lukićevoj krivici u svakom slučaju. Dakle, što se tiče današnjeg pretresa, nije ni počela rasprava zato što je moj tim odbrane uložio zahtjev da se premjesti suđenje odavde u Banja Luku, tamo gdje je po nekom tumačenju evo, i nadležnosti. A sud je, taj apelacioni, kako se zove već, dio tog suda, je donio odluku da ne prihvata to naš zahtjev, ali je rekao da imamo rok od 3 dana da se žalimo. Zato i nije moglo da se počne ročište, jer bi to značilo da se prejudicira, samo žalbeno postupanje nas i odluka apelacionog vijeća suda BiH koji će biti u idućoj sedmici. Mogu da kažem da, a što se tiče samog sudije, da je bio korektan i da je uvažio te činjenice, ali one su nesporne što se tiče zakona. Što se tiče ostalog procesa, znači, taj jedan smrad koji se zove Christian Schmidt i jedan kreten koji se zove Murphy smišljaju kako da zagorčaju život u ovoj Bosni i Hercegovini. Mislim da to rade najbolje moguće. U ovom trenutku on nešto sjede tamo u nepostojećem piku i odlučuju o tome šta bi neko trebao da posluša. Ja samo da kažem da u Republici Srpskoj niko to ne koristi, niti čita. Ako koristi, koristi za WC i ni za što drugo. To je njihove komunike. U svakom slučaju, dakle, radi se o jednoj dvojici ljudi koji su izvan sistema i međunarodne pravde i politike, koji pokušavaju da se ovdje nadmeću sa legalno izabranim organima na nivou Bosne i Hercegovine. Oni najviše skrnave sve ovo i ne mora niko da misli da je ovaj proces i bez obzira na sve i pratim i javnost šta reaguje na sve ovo, kako se to cijeni, šta se govori o svemu tome, ne mora niko da misli da je naš dolazak u sud ovdje priznanje ovakvog neustavnog i nezakonitog procesa jednokolonijalnog ponašanja koji vrši Schmidt i prije svega američki ambasador Mike Murphy, jel tako se zove, koji misle da će na taj način oni uraditi ono što imaju namjer. Ova zemlja, ako pripada, pripada svima. Republika Srpska je u ustavnom poretku Bosne i Hercegovine. Republika Srpska pristaje na ustavnu Bosnu i Hercegovinu. Na ovu Bosnu i Hercegovinu Murphy Kristijana toga Schmidta ne pristaje. I ako nas budu gonili, istirat će nas iz Bosne i Hercegovine. Dakle, mi tražimo da se vratimo na ustav i ustav Bosne i Hercegovine da se poštuje i da kad se on poštuje, mi ćemo to poštovati. Ovakvim ponašanjem, da jedan neizabrani stranac odlukom mijenja zakon i dovodi do ovoga sudskog procesa, to zaista ne možete naći nigdje na svijetu. Ako neko od pravnika u federaciji i sudija u tužilaštvu sud misle da je to pravno ispravan posao, grdno se vari. Ako misle da to nije politički, onda se još više vari. Dakle, Republika Srpska je jedinstvena ovom. Evo, izučavajući sve te razne gluposti vezano za Schmidta, vidljivo je da je on, kada je su mu počeli da čestitaju funkciju visokog predstavnika, sam rekao, dao javnu izjavu, imamo javnu izjavu, koja kaže, nemojte mi čestitati, još treba da budem imenovan u Savjetu bezbednosti. To se nikada nije desilo. A on je pokušao da glumi da je ovdje on visoki predstavnik. Sva problem je u tome. Sva problem je u tome. Jel imate, ili hoćete ustavnu Bosnu ili nećete? Nemojte optuživati nikoga, Republiku Srpsku pogotovo ne. Republika Srpska se neće prihvatiti da bude dio kolonije koje prihvataju ovdje u federaciji. Mi to nećemo. I to je nešto što ćemo se mi boriti protiv toga. Kolonijalna uprava je davno prošla. Schmidt nije visoki predstavnik i Murphy se i britanski ambasador se ne miješaju unutrašnje stvari izvan onoga što podrazumijeva dostupna ili prihvatljiva diplomatska praksa. I to je nešto što je ovdje problem. Dakle, ja nemam problem ni sa, lično sa sudijom nikakav, ali imam problem sa sudom koji nije ustavna kategorija.
Nije ustavna kategorija. Može se pričati usvojen zakon, da, ali Ustav ne piše da Bosna i Hercegovina ima nadležnost za sudove. To je ključno pitanje. Šta god bilo, kogod donosi odluke, ne donosio, poće jednog dana će neko morati da sjede na ovim prostorima i da kaže, da, kako je to moglo da radi. I ova enormno zavisnost od visokog predstavnika i stranih ambasada, tužilaštva pa i neki sudi, a ovdje apsolutno ne donosi ništa dobro ni Bosni i Hercegovini, bilo kome. Svaki dan osoblje američke ambasade posjećuje tužilaštvo i posjećuje sudove i bavi se predmetima i daje svoje sugestije šta treba da se uradi. I zato imamo dokaz. Tačno znamo koliko vrijeme ulaze kad odlaze kod njih u ambasadu. Imamo ljude koji smo dokumentalno izjave sve u svoje vrijeme. Doći i to vrijeme jednog dana. Dakle, evo, naravno, ja ću kada se zakaže sljedeći put ponovno biti tu. Nije to ništa sporno. Za razliku od ovih koji misle da imamo neke druge namjere. Ali ću javnosti poručiti ovdje u Bosni i Hercegovini i međunarodnoj javnosti. Nemojte se igrati sa Republikom Srpskom. Republika Srpska ne prihvata Šmita. On nije visoki predstavnik. Ne prihvata neprimjereno kretensko ponašanje američkog ambasadora Marfija koji pokušava da svoje lične frustracije ovdje živi. Ne prihvatamo Bosnu i Hercegovini izvan Ustava. I Bosnu i Hercegovini koja je u okviru Ustava i dogovora na bazi tog Ustava možemo da prihvatimo. Drugu Bosnu i Hercegovini nećemo prihvatiti. Možete da govorite o secesiji, o čem god hoćete, koliko god hoćete. Ja mislim da je legitiman, legalistički pristup u kome se mi zalažemo za ustavni poredak i poštivanje Ustava. I da sve izvan Ustava nije prihvatljivo dok se ne dogovore u okviru dva entiteta kako je to predviđeno Dejtonski sporazum. Ja ne namećem nikom ništa. Jučer smo imali sastanak u Briselu u kome briselska administracija iskazuje očekivanja da Bosna i Hercegovina ide dalje. Kuda dalje? Gdje dalje? Nemam pojma. Kada su me pitali o nekim rješenjima kao što je sud, zakon o sudu, mi smo prihvatili da postoji apelacijono odjeljenje suda koje će biti smješteno i sjedište biti u Banja Luci. Ako hoće ne glasuje, ako neću, ne morate mi više nikad ni pitati za to. Dakle, u tom dijelu smo veoma jasni. Što se tiče zahtjeva da se uspostavi jedinstven broj za pozive u hitnim slučajevima 112. Mi smo predložili da to usvoji Vlada Republike Srpske i Vlada Federacije isti taj broj i da imamo eto gotovo na čitavom prostoru isti broj. Šta je tu problem? Opet se neće. Hoće se opet neki zakon na nivou Bosne i Hercegovine, taj zakon nećete dobiti i više će se voditi računa veoma šta je moguće da se dobije na nivou Bosne i Hercegovine od toga što je imalo miriše na prenos bilo kakve nadležnosti. U svakom slučaju, dakle, postoji rješenja da se uredi ovaj život. Ali ako neko želi da favorizuje Šmita i njegovu budalaštinu i njegovu platu od 24.000 eura koji dobija ovdje za ništa što radi i da pravi dodatnu nered u Bosni i Hercegovini, to nije naša stvar, niti moja. To je stvar nekih drugih ljudi i neko ono o tome odgovara. Može pitanje? Da, može. Interesuje me, sad znate da je odgođeno prethodno ročište. Evo sad imate žalbu, pa nije odgođeno i ovo očito ga neće biti do februara. Da li je u stvari samo dugovlačite? Ovo je, dakle, politički proces, kao što sam rekao, zakon je dao nama pravo da tražimo da se premjesti suđenje. Mi smo to tražili. Vijeće suda je reklo da odbija naš zahtjev i reklo je da imamo 3 dana žalbe. Dakle, mi smo danas dobili to rješenje. 3 dana ističe u ponedjeljak jer imamo 2 neradna dana i mi ćemo se žaliti tačno u ponedjeljak na isteku radnog vremena. Šta je sad? A vi tumačite kako hoćete. To je naše pravo i mi poštujemo tu proceduru. Ništa drugo ne radi. Da li vama, šta vi hoćete, da zbrzate, da vidite presudu, da zabrani politički rad? Ja vam iz federacije ne preporučio tako nešto. Znate, bez obzira što mislite ovdje da ovi ljudi onako zjale vataju, ovo su ljudi koji odlučuju Republiku Srpsku. Jer hoćete da se vratimo i da donesemo neke odluke. Pa da me onda pitate šta ste tu uradili, jel? Vama, ne znam je odakle ste, ali iz federacije govorim. Evo. Uglavnom, evo, izvolite. Mene Dodik, vaš advokat ovdje naveo, dakle, ovaj prenos, dakle, cijelo postupka... Ma nije to najvažnija stvar. Najvažnija stvar da je ovo politički proces i da ja sam ponosan. Sudija sad čita i kaže, proces protiv Milorada Dodika koji se vodi zbog nepoštivanja odluka visokog predstavnika. To je proces. I ništa više ovdje nije važno. Ništa više nije, gospođo, važno ovdje, osim činjenice da Milorad Dodik je ovdje neko ovdje pokušava da to sakrije, da je Milorad Dodik neki par excellence kriminalac, a ne progoni se zato što ne poštuje Šmita. A
ili visokog predstavnika koji nije imenovan. Dakle, reći još jedno. Taj je Schmidt da bi bio imenovan. Da bi bio imenovan Schmidt. Zar to nije pritisak na sud? Ko? Evo, vi ste rekli, dakle... Ko vrši pritisak? Da, vi ste govorili o sudu i tužilaštvu, a američkog ambasadora povezujete sa njima... Pa naravno, on je dao javne izjave. Pa ja ne pritiskam nikog, koliko vidim mene pritiska. Ja imam 100 mjesta na koji bi ja danas bio ovdje, ne bio ovdje pred vama. A dakle, mene pritiskaju, potpuno nepravedno. Dakle, pošto vaš integritet da ste bar u pitanju pokušali reći, možemo da razumijemo da ne postoji visoki predstavnik. To nećete nikada reći. Naravno, vi ste zaduženi ovdje za neke druge stvari. I to ja poštujem, to je vaša uređivačka politika i ja samo kažem ovdje. Dakle, da bi bio neko visoki predstavnik, mora ga imenovati od strane potpisnice Dejtonskog sporazuma i mora ga potvrditi Savjet bezbednosti. Toga nema. To što on donio odluku da mijenja zakon i što tužioci, sudije ovdje to prihvataju, to govori o njihovoj stručnosti, njihovoj profesionalnosti, njihovom odnosu prema Bosni i Hercegovini. Ja vam samo kažem da će to, da je ovo, i ja već, kao što vidite, veoma sam dobro raspoložen, ja mislim da ovo suđenje više Bosni i Hercegovine nego meni. Jel ova Bosna suverena ili nije suverena? Ako je članica Ujedinjenih nacija, trebala da bude suverena. Ako je suverena, šta radi ovdje Schmidt? Šta radi ovdje Murphy? Šta radi svi ti koji nemaju ništa da radi? To je osnovno pitanje, a ne to da li pritisak ili ne. Šta vi hoćete? Da ja ovdje dođem i kažem, slušaj sudija, imaš namjeru da me osudiš, nemoj majke, tako je 5 godina, ja pristajem na 10. Može li tako? Je to vama bilo dobro, jel? Ne, neće da ulazim u to, to ti. Vi niste ni sudija, ni vodite procesni proces. Vi ste ovdje da mene pitate i da ja dam izjavu za javnost. E, nemoj... I svaki put isto radim. Ima li još pitanja? Da ste raspoloženi, kako tumačite to da su svi ljudi koji nešto znače u Republici Srpskoj došli ovdje da daju podršku? To je meni, naravno, imponuje kao čovjek. Ja, evo, ne pitaj da nikoga nisam zvao. A ima i mnogo drugih koji su htjeli doći kad bude trebalo. Republika Srpska je homogenizowana na ovom pitanju. I to ljudi moraju da razumije. Bosna i Hercegovina ovdje bačena na zemlju. Ali imati čovjeka koji odlukom mijenja zakon i ući u proces najvažnijim političkim ljudima, pa što vi hoćete? Je li to način da Bosna ostane? Neće ostati, naravno. Nemojte ni pokušavati. Ne može Bosna ostati na tome. Može ostati na Ustavu. Ja pozivam, dajte Ustav, sklonite Schmidta, sklonite Murphyja i ta ostala stranja koja dolaze od tuda i možemo ovdje da dogovorimo. Ja sam jučer imao veoma koristan sastanak u Briselu i on, koliko ja vidim, uopšte nije problematičan. Ali, kako vjerovati Evropskoj uniji koji kaže mi smo za vladavinu prava? Kako vjerovati? Izvinite. A što da vjerujem? Kome? Njima, on njih je dobre namjere. Kaže vladavina prava. Ili kad dođemo u poziciju da se dogovorimo nešto u Bosni i Hercegovini, onda Sattler izađe i kaže ja mislim da ne treba biti u Banja Luci sjedište apelacionog suda. A što njega briga za tim? A ko je on? Pa u Njemačkoj je apelacijono odjeljenje u nekom malom gradu, koga i ne pamti kako se zove. Uopšte nije u Berlinu. Zašto su on petljao u to? Znači on neće da se dogovori oko toga. On ovdje prave sranje. On prave ovdje gužu. On prave ovdje, on misle da će Milorad Dodik zabraniti politički rad. I to očekuje pola javnost ovdje u federaciji. Ja da vam kažem, pa kad prestanem baviti se, sam ću biti oslobođen ove javne odgovornosti kao predsjednik Republike da poneke stvari ipak... A onda ću formirati, kada mi zabrane, onda ću formirati udruženje za nezavisnost Republike Srpske. A gospodine Dodiću, da se prebaci predmet u Banja Luku, što da tražite? Da, tam će biti realno suđenje, pošteno, profesionalno, bez ikakvog uticaja ulice. Da li priznaju zakon koji vi ne priznajete? Molim? Ako bi se to desilo, da li to znači da bi sud i tužilaštvo u Banja Luci priznalo zakon koji je nametno visoki predstavnik? Imate, vi to pravi, možete vi sad pričati što hoćete, to sve proceduralne priče. Negdje je ovo što je gospođa me pitala, ima i toga. A zašto mi nekima se žurim, nama se ne žuri? Je li tako? A što mi skakalo ovdje, šta? Pa eto, da polako. Dobro, odšreću. Dobratko. Ajde.